Hrenovke ovako su sočne, moćne, slasne, uvijek neodoljivog okusa i s razlogom na dobrom glasu. Dobar dan, pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. SNSD napušta komisije u oba doma državnog parlamenta i traži raspravu o OSI. Ko još u ovoj zemlji vjeruje u savez SDA i SDS-a, na čime će Bakir Izetbegović? Donosimo priču koja graniči sa naučnom fantastikom. Konja Amira Zukića izvršio samoubistvo. Ta konstrukcija ima jedan cilj, da se prikriju počinioci i da se prikriju politički nalogodavci. Sastanak rezultirao dogovorom, povećanje penzija nakon usvajanja novog zakona o PIU. Demobilisani borci najavili tužbu protiv vlade federacije zbog krivotvorenja sporazuma. Objavljen program. Na 23. Sarajevo Film Festivalu 235 filmova i 43 svjetske premijere. Nakon posljednje burne sjednice državnog parlamenta stižu i prve ostavke. Iako se očekivalo da takav potez povuče predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić, budući da njegov izvještaj o radu nije dobio podršku parlamentaraca, realnost je ipak drugačija. Ostavke podnose članovi SNSD-a i to na funkciju u svim parlamentarnim tijelima. Iz te stranke najavili su i da će tražiti raspravu o stanju u obavještajno-sigurnosnoj agenciji. Izvršni komitet SNSD odlučio je da će zbog posljednjih dešavanja u parlamentu Bosne i Hercegovine svi njihovi članovi podnijeti ostavke u parlamentarnim komisijama. Podsjetimo, prije tri dana parlament je smijenio Nikolu Špirića sa mjesta predsjedavajućeg zajedničke komisije za nadzor nad radom OSE, a iz SNSD-a poručuju da će tražiti raspravu o stanju u obavještajno-sigurnosnoj agenciji. Više puta sam upozoravao da nije dobro da obavještajno-bezbjednostna agencija bude megafon bilo koje političke partije. Zluradi ili dobro obavješteni već tvrde da postoje snage unutar službe koji bi službu da pretvore u AIB-2, da to bude bošnjačka ili muslimanska, da budem iskren, služba. Nije njihov problem direktor agencije, da odmah raščistimo neke stvari. Problem SNSD-a je zamjenik direktora agencije, gospodin Trifko Buha. Problem SNSD-a je što gospodin Trifko Buha njima iz SNSD-a ne podnosi raporte i ne upozorava ih na istrage koje se vodi u skladu sa zakonom. Iz SNSD-a su uputili i oštru kritiku predsjedavajućem vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisu Zvizdiću te predstavnicima SDA i SDS-a u državnoj vlasti. Isključivi krivci zašto nije potpisan ugovor o transportnoj zajednici su ministar Mirko Šarović i Zvizdić, poručili su iz SNSD-a. Moram da kažem da mi iz SNSD-a nemamo ništa protiv tog sporazuma, a mi hoćemo da se ispoštuje mehanizam koordinacije i ništa više. Ko još u ovoj zemlji vjeruje u savez SDA i SDS-a, na čime će Bakir Izetbegović? Niti mu vjeruje u federaciji, niti mu vjerujemo mi iz Republike Srpske. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine osuđeno je da i dalje radi onako kako je i do sada radilo, poručali su iz SNSD-a. A u kakvoj zemlji živimo možda najbolje pokazuje činjenica da VD glavnog tužitelja traži da je se zaštiti od ministra sigurnosti, zaključio je Špirić. Predsjedavajući grupe prijateljstva parlamenta Bosne i Hercegovine Damir Arnaut razgovarao je danas sa članom brazilskog senata Heliom Hoseom. Konstatirano je da Bosna i Hercegovina ima značajne neiskorištene potencijale, naročito u oblasti energetike. Razgovarano je i o mogućim ulaganjima brazilskih investitora u oblastima izgradnje željezničke i putne infrastrukture, kao i povećanja izvoza proizvoda namjenske industrije iz naše zemlje u Brazil. U nastavku priča koja podsjeća na loš western film i graniči sa naučnom fantastikom. Konj generalnog sekretara SDA Amira Zukića izvršio je samoubistvo. Tako barem tvrde iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, nakon što je konj pronađen mrtav sa vidnim ranama na imanju u Visokom prije dva mjeseca.
Priča o ubistvu, odnosno sada već samoubistvu konja Amira Zukića, dobila je epilog nakon što je Zukićev advokat zatražio od MUP-a Zedo kantona informaciju o tom slučaju. Obavljenim razgovorom sa veterinarima veterinarske stanice Zasevet došlo se do saznanja da je kobila bila u vrlo teškom stanju, zbog čega se nije smjela koristiti za jahanje, te da je uslijede nekontrolisanih pokreta, koji su posljedica intenziteta bolova kolika bolesti, mogla sama sebe povrijediti, kao i postojanje mogućnosti uginuća životinje zbog navedene bolesti. Pa to je zvančna komunikacija koju sam imao kao advokat sa MUP-om Zeničko-Dobojskog kantona, gdje mi u stvari policijski komesar iznio tu tezu i ona je bila, nije baš bila ni pretjerano uvijena, ali otprilike da je konj sam sebe povrijedio do mjere da je izvršio konj samoubistvo. Činjenica je da je prvi nalaz veterinara pokazao da je riječ o povredama konja tupim predmetom ozbiljnije naravi. Dok je u drugoj veterinarskoj stanici, oni su tražili sad historiju njegove bolesti, kao da svako od nas nema karton medicinski, tako imaju i konj. I onda pritom se prešučivalo ono što je nije išlo u prilog iz prvog nalaza. S druge strane, brojni veterinari koji smo kontaktirali, a koji nisu bili spremni stati pred kameru, ističu kako se samoubistvo konja graniči skoro pa sa nemogućim. Čitava ta konstrukcija ima jedan cilj, da se prikriju počinioci i da se prikriju politički nalogodavci. Naravno, stvar je dovedena do apsurdna i da nije tragično, svakako je komično. Nažalost, sve što ima veze sa politikom u našoj zemlji postalo je tragikomedija, ali činjenica da su se plasiranjem ovakvih informacija počele baviti čak i policijske strukture postaje zabrinjavajuća. Na kraju se nameće pitanje ko Zukiću šalje mafijaške poruke i sa kim su u talu pojedinci iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Federalna uprava policije saopštila je kako nema dokaza da je bila ugrožena sigurnost predsjednika federacije Marinka Čavari. Podsjetimo, Čavara je početkom jula prijavio da su ga na autoputu Kakanj-Zenica pratile sumnjive osobe u vozilima, istaknuvši da mu je bio ugrožen život. FUP je saopštio kako nema dokaza da su te osobe poznavale predsjednika federacije, odnosno da su nastupale na način kako je to Čavara opisao. Novi zakon o piju koji je pripremilo resorno ministarstvo uskoro će se ponovo naći pred federalnim parlamentarcima. Jedino na taj način mogu biti riješeni zahtjevi penzionera, ali i financijski problemi zavoda Pio Mio. Saglasni su i penzioneri i vlada. Izmjene postojećeg zakona koje je u posljednjoj sjednici usvojio predstavnički dom protivne su reformama i nanijeće štetu penzionerima i zavodu. Prvi korak koji je dogovoren na današnjem sastanku predstavnika penzionera, zavoda Pio Mio i resornog ministra je spriječiti da Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvoji izmjene postojećeg zakona kojim bi oko 30.000 novih penzionera palo na teret zavoda Pio Mio Federacije. Jasan je stav vlade da ovaj zakon je jako negativan, da predstavlja eroziju morala, da narušava stabilnost penzionog sistema, da proizvodi ogromne dugove, da onemogućava izmjene dopune zakona koji su planirane, a koji predviđaju sistemski način rješavanja i trezorski način poslovanja. Radi se o 120 milijuna maraka koji zaista u ovom trenutku ne postoji realne mogućnosti da se obezbijede. Izmjene koje se odnose na smanjenje starosne granice za odlazak u prijevremenu penziju predložio je Klub zastupnika SDP-a, a parlament ih usvojio na način koji nije propisan zakonom. Taj prijedlog nije bio prethodno razmatran ni na klubovima, ni na domovima, ni na radnim tijelima, ni na komisijama. Prijedlog je dat uoči početka sjednice, ubačen u dnevni red, donijeta odluka. Kao predstavnik izvršne vlasti, nemam pravo da komentarišem odluke zakonodavne vlasti, ali u svakom slučaju meni je ta odluka izuzetno problematična. Penzioneri su dobili obećanje od resornog ministra da će na narednoj sjednici Vlade Federacije, koja je zakazana za naredni četvrtak, biti razmatrani njihovi zahtjevi, te da će usaglašeni stavovi biti ponovo upućeni Parlamentu Federacije. Shodno tome, penzioneri će ponovo razmotriti odluku o održavanju protesta. Mi smo najavili proteste. Posle ove informacije koju ćemo dobiti sa vlade, kad se snimi celokupna financijska situacija, održat ćemo vanrednu sjednicu izvršnog odbora i onda ćemo se opredijeliti definitivno oko protesta.
Zakon koji vlada planira ponovo uputiti u parlamentarnu proceduru omogućio bi povećanje penzija za 10% onim penzionerima koji su to pravo ostvarili do 98. godine, trezorski način isplate, što bi osiguralo i redovnost isplate penzija. Demobilisani borci koji skoro 50 dana borave ispred zgrade federalne vlade najavili su tužbu protiv vlade federacije. Prijavu će podnijeti zbog, kako tvrde, krivotvorenog sporazuma koji je vlada potpisala s pojedincima. Tim sporazumom nekolicina demobilisanih boraca pristala je na socijalnu pomoć od 220 maraka. Tužiće, kažu i samoprozvane predstavnike boraca. S obzirom na to da se resorno ministarstvo više od mjesec i pol oglušuje na zahtjeve onih koji su odbranili Bosnu i Hercegovinu, a za to vrijeme pokušava obmanama sklopiti krivotvorene sporazume sa samoprozvanim predstavnicima, demobilisani borci su odlučni, potražit će pravdu na sudu. Znači, mi i dalje smo predali zahtjev, najvjerojatnije ćemo pokrenuti tužbu protiv i potpisnika, jer imamo čovjeka koji je potpisao za tri, za dvije, jedan čovjek potpisao za kanton gdje to nema nigdje u svijetu. Znači, oni su nam potpisali neku socijalu od 220 maraka, a mi se ne slažemo s time jer mi tražimo ovdje borački dodatak za sve pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine. Od svojih zahtjeva i planova neće odustati. Angažovali su i advokata. Ako treba, kažu, pravdu će potražiti i u Strasburu. Oni koji su na vrijeme shvatili da su prevareni, vratili su se saborcima u kamp. Naivno su potpisali, onda su neki pojedinci našli pametni toliko da potpišu. Međutim, mi smo to na vrijeme otkrili i dosta se ljudi vratilo ponovo u kamp sa nama. Ja sam taj jedan od njih. Očekuju da im vlada i ministarstvo odgovore i dostave kopiju spornog sporazuma. Socijalnu pomoć ne prihvataju i neće odustati. Dok u Sarajevskom parku gladni čekaju da se vlast smiluje, ipak ne zaboravljaju biti humani. Spašavaju tuđe živote, baš kao u vrijeme rata kada su svoje životne puteve pogubili. Mi ćemo biti ovdje sve do onog momenta kada sam zahtjeva ispred. Raba ne smijeta ni kiša, ni snijeg, iako bolest istrpljali. Jučer je naši 15 boraca davalo krv da bi spasili tuđe druge živote. I ovdje ćemo ostati sve dok nam se ne riješi ova naša tri osnovna zahtjeva. S druge strane, ministar Salko Bukvarević tvrdi da sredstava za ispunjenje njihovih zahtjeva nema. Uspostava i objava boračkih spiskova trebala bi, prema riječima ministra, biti na dnevnom redu naredne sjednice federalnog parlamenta, dok zahtjev da svi borci koji se nalaze na evidenciji dobijaju po 326 konvertibilnih maraka nije moguće ispuniti. Nakon brojnih optužbi premijera kantona Sarajevo Elmedina Konakovića na rad uprave vodovoda i kanalizacija, javnosti su se obratili i iz Vika, a i to kontra optužbu. Tvrde da premijer vrši pritisak na to preduzeće uz poruku da se na čelu Vika ne nalazi nikakav direktorčić, već direktor Nezir Hadžić. Menadžment preduzeća Vodovod i kanalizacija Sarajevo za sve probleme u tom preduzeću optužio je premijera kantona Sarajevo Elmedina Konakovića. Kako navode, premijer već duže vrijeme u javnosti iznosi zlonamjerne informacije o tom preduzeću. Svjedoci ste također da premijer vrlo često proziva Vodovod i kanalizaciju u kupovini nekih auta. Naravno da smo kupili auto i kupit ćemo ih još. Iz prostog razloga što pričamo o vodovodu i kanalizaciji, i to sam i prošli put govorio, i mehanizaciji koja je otprilike ima datum godinu auta u prosjeku 98. godina proizvodnje, što vam naravno govori da su ta auta prosto više na izdisaju. Jedan dio smo uspjeli izmijeniti, međutim evo, dolazimo u situaciju da ćemo se morati postarati da i ostale službe poduprijemo sa mehanizacijom kako bi mogli da stignu da urade sve ono što se traži od njih. Ova uprava nije nesposobna, ali mi se čini da je nepodobna za pojedince. Iz Vika optužuju premijera da je izdvojio samo 1000 maraka za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda Butila, iako se vlada kantona Sarajevo obavezala da će osigurati finansijsku održivost. Istaknuto je da je aktuelna uprava prvi put uradila sistematizaciju prema potrebama preduzeća, a ne pojedinaca. Spajanjem nekih službi došlo je do gubljenja rukovodećih mjesta, onda ste ti gubljenje rukovodećih mjesta i ostalim nekim koeficijentima, ovo smo uspjeli raditi, a nije ono da smo rekli da smo povećali platu. Nismo nikome povećali platu, pomogli smo samo ovim ljudima koji doista zaslužuju. Uprkos negodovanju građana, iz Vika najavljuju da će kupiti još vozila. Automobili preduzeća su, kako kažu, na izdisaju, a vozila će biti obezbijeđena i službama jer su neophodna. Istaknuli su i da su zbog premijerovih izjava o čokoladama i medarima građani napali radnike Vika na terenu. Banjalučka policija identifikovala je dva od tri napadača na žene u tom gradu.
Kako nezvanično saznajemo, jedan od napadača koji je u užem centru grada napasovao žene izvršio je samoubistvo vješanjem. Za slučaj dva napada na prolaznice na Banj Brdu počinilac još nije identifikovan. Prvo se pojavio jedan, pa drugi, a onda su u policiji rekli da žene u Banja Luci napadaju tri muškarca da bi nezvanično i četvrti napadač postao akter priče koja Banja Luku trese već dva mjeseca. Od navedenih dva napada počinila je ista osoba koja je identifikovana, a istaknuto je da su tri slučaja napastvovanja rasvjetljena. A u vezi sa navedenim događajima, nakon prikupljenih dokaza, dostavljen izvještaj postupajućem tužiocu okružnog javnog tužilaštva u Banja Luci. Identifikovana osoba, kako se nezvanično saznaje, izvršila je samoubistvo vješanjem. Drugi izvršilac je, odvojen od ovih slučajeva, 23. jula u ulicama Petra Rađenovića i Ranka Šipke, skidao odjeću ispred žena, čime je narušio javni red i mir i zbog toga je dobio novčanu kaznu. Navedeno lice je identifikovano, lišeno slobode i procesuirano u skladu sa Zakonom o javnom redu i miru. Na osnovu prikupljenih dokaza utvrđeno je da su u navedenim napadima učestvovala odvojeno najmanje tri izvršioca, od kojih su identifikovana dva. Pripadnici policije uhapsili su i muškarca čiji su inicijali DR, osumnjičenog za četiri krađe u trgovinama na području grada, a prilikom hapšenja napao je policajce, te je predat u nadležnost okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Američki senat usvojio je novi zakon kojim se uvode sankcije Rusiji, Iranu i Sjevernoj Koreji. Prijedlog zakona upućen je predsjedniku SAD-a Donaldu Trumpu, koji sada mora odlučiti da li će potpisati novu mjeru. Ubrzo je stigao i odgovor iz Rusije. Moskva je Americi zabranila upotrebu određenog broja objekata ambasade i predložila da do 1. septembra smanji broj diplomata u skladu sa brojem ruskih diplomata u SAD-u. Američki senat ogromnom većinom glasova odobrio je uvođenje novih sankcija Rusiji, Iranu te Sjevernoj Koreji. Prijedlog novih sankcija dobio je podršku republikanaca i demokrata, usvojen je sa 98 glasova za i 2 protiv. Prije toga sankcije su odobrene u zastupničkom domu Američkog kongresa sa 419 glasova za i 3 protiv. To je jasna poruka predsjedniku Trumpu. Želimo biti odlučniji prema Rusiji. Želimo jače sankcije. Želimo biti sigurni da Rusija radi kako treba. Prijedlog novih sankcija biće upućen američkom predsjedniku Donaldu Trumpu, koji ga može potpisati ili staviti veto na njega. Čak i ukoliko se odluči za veto, sankcije mogu biti potvrđene ako u novom glasanju za njihovo uvođenje budu 2/3 senatora i članova zastupničkog doma. Proteklih 8 mjeseci, koliko je Rusija platila za miješanje u američke demokratske izbore? Veoma malo. S ovim zakonom dolaze promjene. Zakon će nametnuti obavezne sankcije i posao sa ruskom odbranom i obavještajnim službama i ruskom vojnom agencijom, koja je bila prvenstveno odgovorna za miješanje u naše izbore. Ruski predsjednik Vladimir Putin ocjenjuje nove američke sankcije kao ekstremno cinične i tvrdi da Sjedinjene Američke Države na taj način žele ostvariti poslovnu korist za sebe. Riječ je o očitom američkom korištenju geopolitičke prednosti sa ciljem obezbjeđivanja ekonomskih interesa na račun sopstvenih saveznika. Takva praksa je nedopustiva. Ona uništava međunarodne odnose i međunarodni zakon. Moskva na to nije pristala i nikada neće pristati. Kako će druge zemlje reagovati? To zavisi od nivoa njihovog suvereniteta i spremnosti da brane svoje nacionalne interese. Američki kongres odobrio je i vojni budžet za narednu godinu, a u njemu se, zahvaljujući zakonodavnom manevru republikanaca, našlo 1,6 milijardi dolara za kontraverzni zid na granici sa Meksikom. S druge strane, republikanska stranka nije uspjela osigurati podršku zakonu kojim se treba srušiti sistem zdravstvene zaštite bivšeg američkog predsjednika Baracka Obame, poznat kao Obamacare. Izraelska policija danas je bila u povišenom stanju pripravnosti uoči namaza u džamiji u Jeruzalemu, gdje je zabranjen pristup osobama mlađim od 50 godina. I dok Izrael uvodi nova ograničenja muslimanima koji dolaze u Al-Aqsu, mladić koji je ranjen u protestima prethodnih dana sinoć je podlegao povredama. Mladi Palestinac koji je ranjen u glavu prije 3 dana umro je sinoć u bolnici u okupiranom Ramalahu na zapadnoj obali. I dok broj žrtava nasilja raste, izraelski policajci uvode nove mjere sigurnosti i zabranjuju ulaz u džamiju. Načinili smo sigurnosnu procjenu iz koje je vidljivo da će se dogoditi neredi i protesti. Zabrana se ne odnosi na muškarce starije od 50 godina. Za žene također nema nikakvih ograničenja. Hiljade muslimana iz čitavog Izraela i sa palestinskih teritorija dolaze petkom na namaz u Al-Aqsu. Policija je zbog toga najavila ograničen pristup pojedinim ulicama, čak i oko starog grada.
Pojedini Palestinci sinoć su se zabarikadirali u džami Al-Aqsa kako bi se kasnije priključili protestima. Policija ih je sklonila odatle nakon što su oni odbili da sami odu. Poduzete su sve sigurnosne mjere kako bi se spriječilo i odgovorilo na svako izbijanje nasilja. Direktor kompleksa Omar Kisvani rekao je kako su izraelske snage sigurnosti jučer bez ikakvog povoda napale vjernike. Mi cijelom svijetu svjedočimo da su Palestinci živi i da su dobro. Borit ćemo se i zaštititi Al-Aqsu na sve moguće načine. Izrael je u četvrtak ujutro povukao posljednje sigurnosne mjere i uklonio sve barijere, te detektore metala. No potom su nakon ulaska nekoliko hiljada muslimanskih vjernika u kompleks na poslijepodnevnu molitvu izbili sukobi. Dogodilo se to kad je došla izraelska policija. U sukobima je povrijeđeno najmanje 113 ljudi. Vojna koalicija na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama oborila je balističku raketu koja je letjela prema glavnoj muslimanskoj svetinji Meki. Raketa je lansirana sa teritorije Jemena i oborena 69 km južno od Meke. Arapska koalicija je nazvala ovaj napad očajnim pokušajem Huta da ometaju održavanje hadža. Sve je spremno za 23. Sarajevo Film Festival, koji će svečano biti otvoren 11. augusta i trajeće 8 dana. Ove godine SFF će biti domaćin 43 svjetske i 23 međunarodne premijere. Organizatori najavljuju bogatiji filmski program nego prethodnih godina. U 18 programa bit će prikazano 235 filmova, od čega 111 dugometražnih i 124 kratkometražna filma, 137 igranih, 70 dokumentarnih i 28 animiranih filmova. Imamo zajedno sa bosansko-hercegovačkim programom na koji smo posebno ponosni oko 50 svjetskih premijera. Competition je objavljen, imamo tri svjetske premijere tu, a evo danas smo objavili Open Air, za koji mislim da je najbolje što u ovome trenutku možemo da ponudimo, ne samo publici u Sarajevu ili u BH i regionu, nego možda čak i u svijetu. Ove godine 8 igranih dugometražnih filmova iz naše zemlje bit će premijerno prikazani na Sarajevo Film Festivalu. Ono što svakako se ističe jesu bosansko-hercegovački dugometražni filmovi iz većinske koprodukcije, kao što su film Žaba, Muškarci ne plaču, kao što je Posljednja barijera Jasmina Durakovića, kao što je film Ptice kao mi, prvi animirani dugometražni bosansko-hercegovački film, i u svim sekcijama ćemo vidjeti ove filmove. Pored bosansko-hercegovačkih filmskih ostvarenja, svi ljubitelji filma imaće priliku upoznati i uživati u filmskim ostvarenjima svjetskih autora: Joshua Oppenheimera, Olivera Stone, Johna Cleesa, ali i mnogih drugih. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Ugodan vikend i doviđenja.